Pigimarki je odbacio tvrdnje da je međunarodna zajednica vršila pritisak na poslanike kako bi se usvojio zakon o akcizama. Nakon negativnog mišljenja Komisije za financije i budžet set zakona o akcizama i nastavak aranžmana sa MMF-om, vjerovatno će nakon 4 pokušaja usvajanja sutra progutati parlamentarne procedure. SDS neispunjavanje obaveza preuzetih reformskom agendom pravda brigom o standardu građana. Iz kluba SNSD-a poručuju cilj je urušavanje ekonomske stabilnosti Republike Srpske, jer da su mislili na građane, amandmanski bi djelovali na zakone. I ako BiH parlamentarci sutra iz parlamentarnog života izbrišu reformske zakone, Srpska i njene institucije nastavit će da funkcionišu, kaže ministar industrije Petar Đokić, koji odbija da prihvati tezu da je briga o građanima i poljoprivrednicima presudila na štetu zakona. I sve priče o tome kako jesu patrioti i kako im je stalo do države, na ovaj način su pokopane i zato mislim da to treba da bude osnovna poruka iz tog čina koga su oni proizveli, sa ciljem vjerovatno da zadaju još jedan udarac Republici Srpskoj. SDS je lider obstrukcija, tvrdi predsjedavajući kluba poslanika SNSD-a Staša Košarac. Cilj im je, kaže Košarac, da neustavnim uvođenjem plavog dizela upravljaju finansijskim tokovima na nivou BiH, te da oslabe ekonomsku stabilnost Srpske i razvoj BiH. Ono što je potpuno vidljivo da je taj zastoj na nivou zajedničke institucija, da je taj zastoj u Sarajevu i potpuno je vidljivo da u tome je prednjače kadrovi Saveza za promjene koji i nisam siguran da li to danas vidi Denis Zvizdić. Okuplju one koji su otišli iz struktura SDA kao partnere. Da li je u pozadini usitnjavanje političke scene i eliminacija velikih partija sa BiH nivoa vlasti, što tvrdi Košarac. No, argumenti protiv seta zakona o akcizama veoma su slični. Vlast očigledno u hroničnom nedostatku novca i nelikvidnosti, onoj opštoj nelikvidnosti koja vlada i u Republici Srpskoj i u Federaciji Bosne i Hercegovine, jedini izvor finansiranja vidi u MMF-u. Ljudi koji vode zemlju nisu nas ubijedili da akcize idu u onu svrhu u kojoj su oni zapravo govorili. Sutra se uz zakon o izmjenama i dopunama zakona o akcizama u BiH presuđuje i zakonima o uplatama na jedinstveni račun o raspodjeli prihoda te o sistemu indirektnog oporezivanja u Bosni i Hercegovini, a politička klima uoči sjednice ne uliva nadu da će preživjeti ni ako se opet vrate u komisijsku fazu. Ni sudbina zakona o izmjenama i dopunama zakona o osiguranju depozita, koji je upućen u amandmansku fazu, još nije izvjesna, jer u rukama je klimave, a za mnoge i nepostojeće vladajuće većine.